Uskoro počinju dani Nikole Tesle 2024. Teslina naučna fondacija iz američkog grada Filadelfije, njena ćerka organizacija Teslina naučna fondacija Srbija, organizuju povodom jubileja dve decenije rada manifestaciju Dani Nikole Tesle 2024. 20 godina očuvanja Teslinog nasljeđa, koje će se od 27. juna do 15. jula održavati na prostoru od Gračanice na Kosovu Metohiji do Beograda i Novog Sada, a sve u čast Nikole Tesle, srpskog američkog naučnika srpskog porekla i jednog od najvećih naučnih umova modernog doba. Sada već tradicionalna manifestacija Dani Nikole Tesle održat će se i ovoga jula u Beogradu i još nekoliko gradova Srbije. Prvi događaj će se desiti 27. juna, znači dan pre Vidovdana, u Gračanici na Kosovu Metohiji, gde će Teslina naučna fondacija ispred zgrade opštine poslaviti bistu Nikole Tesle. Zatim, nakon toga, karavan se seli u Beograd, gde će 1. jula biti otvorena izložba slika, vajarskih dela i multimedijalnih dela u galeriji Nikole Radoševića i koja će trajati do 15. jula. Izložba je, da kažem, prodajnog karaktera, a autori će imati priliku da i svoja dela ponude na donatorskoj večeri, gde će se deo sredstava, znači, ići autoru, a deo sredstava će ići za funkcionisanje i rad na projektima Tesline naučne fondacije. Dva dana kasnije, 3. jula, organizuje se i otvara se izložba slika u galeriji Kuće Đure Jašlića u Skadarliji, gde će, osim znači, izloženih slika i radova, bit će i organizovani kulturnički program od radionice za decu do promocije knjige koje tretiraju temu Tesle do nekih radionica iz oblasti slikarstva. Centralni program proslave počinje konferencijom Teslina naučna fondacija i Matica Srpska 8. jula u Novom Sadu, koju će otvoriti predsednici ove dve organizacije Nikola Lončar i dr. Dragan Stanić, i na kojoj će glavna tema biti kako je Tesla i kako u budućnosti tek može da bude i spona povezivanja srpskog naroda o matici i rasejanju takozvanog Teslinog naroda. 9. jula se iz Novog Sada vraćamo za Beograd u Kolarčevu zadužbinu, gde će biti održana jednodnevna konferencija na temu doprinosa Nikole Tesle čovečanstvu i Nikola Tesla klubovima koje Tesla naučna fondacija osniva i u Srbiji, u zemljama regiona, ali i u zemljama širom sveta. Sada već tradicionalno mesto julskog okupljanja poštovalaca lika i dela Nikole Tesle, brojni predavači iz Srbije, regiona i ostalih delova sveta će predstaviti šta je to bitno što se dešavalo u prethodnih godinu dana, a da ima veze sa legatom našeg velikog naučnika. Prezentacijom će se predstaviti Nikola Tesla, klubovi Sjedinjenih Američkih Država, Holandije, Mađarske, Republike Srpske i Srbije. A posebno zanimljivo će biti uključenje članova ogranka Tesline naučne fondacije iz Ugande. 10. jula će biti u toku dana organizovana konferencija Brand Nikole Tesle. Konferencija će se održati u pres centru Udruženja novinara Srbije. Biće 4 panela i bit će iz različitih oblasti predavača, a novinari će nakon toga moći da postavljaju neka svoja pitanja ako nešto nije dovoljno dobro objašnjeno ili ako još nešto drugo interesuje. Teslina naučna fondacija iz američkog grada Filadelfije, njena ćerka organizacija Teslina naučna fondacija Srbija, organizuju povodom jubileja dve decenije rada manifestaciju Dani Nikole Tesle 2024. Svi događaji koji se odvijaju pod pokroviteljstvom Uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu Ministarstva spoljnih poslova Republike Srbije, a partneri u realizaciji pojedinih aktivnosti su Matica Srpska iz Novog Sada, kao i zadužbina Ilije Kolarca i Druženje novinara Srbije iz Beograda.
Manifestacija Dani Nikole Tesle 2024. 20 godina očuvanja Teslinog nasljeđa se završava donatorskom večeri 10. jula u Beogradskom hotelu Palace, kada će se rukovodstvo Tesline naučne fondacije zahvaliti svima koji su svih ovih godina omogućavali da se priča o Nikoli Tesli, njegovim pronalascima, ali i njegovim moralnim i duhovnim vrednostima širi kroz umetnost i tehnologiju do svih krajeva sveta. Informacije o programima i dešavanjima tokom julske konferencije o Tesli svi zainteresovani mogu pratiti putem portala nikolatesla.org.rs, kao i brojnih kanala društvenih mreža Tesline naučne fondacije Facebook, Instagram i YouTube. Najveći broj programa je dostupan svim zainteresovanima, s tim što se moraju obratiti organizatorima u vezi sa proverom raspoloživih slobodnih mesta za posetioce. Dobrodošli na dane Nikole Tesle 2024.